Zdravlje, oralno zdravlje ima veliki uticaj na opšte zdravlje, zato higijenu usta i zuba treba održavati tokom cijelog života. Higijenske navike stiču se u ranom školskom uzrastu. Imajući u vidu navedeno, u Zvorničkoj osnovnoj školi Sveti Sava odlučili su da sadržaj škole se obogati stomatološkom ambulantom koja je funkcionisala u okviru škole i to prije rata. Inicijativa Savjeta roditelja Zvorničke osnovne škole Sveti Sava da škola dobije stomatološku ambulantu rodila je plodom i naišla na razumijevanje menadžmenta škole i predstavnika gradske uprave. Škola je obezbijedila prostor, dom zdravlja će obezbijediti osoblje, a gradska uprava finansirati kupovinu potrebne opreme. Tenderi su u toku, procedura nabavke opreme je u toku, tako da možemo očekivati da već krajem ove godine, a sigurno u drugom polugodištu, znači stomatološka ordinacija već bude u funkciji, prije svega našim učenicima, da mogu uvijek vrlo brzo i naravno besplatno popraviti zube. Učenici će biti u prilici da stomatološke preglede, popravku i vađenje zuba rade u okviru škole. Raduje ih ova činjenica. Stomatološka ordinacija je veoma dobra ideja, pošto razni učenici mogu da popravljaju zube. To je veoma važno za naše zdravlje, jer ako ne popravljamo naše zube, to će dovesti do raznih problema. Da će to mnogo da donese prinosu ovih učenika ove škole. Moćemo da imamo bolje zube i neće nas drugovi, na primjer, odbacivati zbog zuba. Mislim da će biti baš lijepo što ću imati tu ambulantu. Ideja koja će biti realizovana je od ogromnog značaja sa aspekta očuvanja zdravlja 1460 učenika, ali i veliki korak ka stvaranju navika kod djece da posjećuju stomatologe, ističe direktor škole Radomir Petrović. A time će biti ujedno i smanjen broj izostanaka učenika koji više neće ići u dom zdravlja da popravljaju, imat će tu na licu mjesta u školi, mogu doći sa časa, popravljaju zub, vrate se na nastavu. Tako da ta ideja je došla na odobravanje. Otvaranje ambulante biće od velikog značaja i za roditelje, jer će djeca sistematske preglede zuba i vilice u buduće raditi u školi. Za ovu namjenu iz gradske kase biće izdvojeno oko 25.000 maraka.